U nastavku jedna nova rubrika. Bivši federalni premijeri ocjenjuju rad aktuelne vlade federacije. Večeras za TV1 govori Edhem Bičakčić, koji je na poziciji premijera bio od 1998. do 2000. godine, a sada je posvećen privatnom biznisu u oblasti proizvodnje električne energije. Evo šta Bičakčić smatra pozitivnim, odnosno negativnim stranama aktuelne vlade. Bivši premijer Federacije Edhem Bičakčić rad aktuelne vlade Nermina Nikšića ocijenio je nedovoljno dobrim. Evo i zašto. Ono što su proklamirali kroz svoju prvobitnu platformu o promjenama, o borbi protiv korupcije, sve je to izostalo. Ovaj set korupcijskih zakona, kako su nazvali, je samo bježanje od stvarnog rada i rješavanja nagomilanih problema. Ni to nije prošlo, tako da osnovna platforma na kojoj je postavljena nije realizovana. Kao pozitivan potez Bičakčić vidi usvajanje seta zakona o obnovljivoj energiji. To će stvoriti neke uslove u narednoj godini. Nadam se da će provedbeni akti doći na vrijeme. Dakle, budžet je donesen, ali poslije toga izostao je sporazum sa MMF-om, tako da praktički ne znamo sada realnu situaciju ima li tog budžeta ili je budžetska praznina značajna. I ulazimo u jednu vrlo neizvjesnu godinu kada klima nije nimalo dobra i od vlade bi se očekivali mnogo odlučniji potezi u smislu stvaranja ambijenta za pokretanje nekih privrednih aktivnosti koje bi u konačnici mogli puniti budžet. To sad za sada izostaje i ulazimo u godinu koja je izborna, tako da će se odnosi još više usložiti i ne očekujem nimalo dobro proljeće ni ljeto.